Muzej Hercegovine otvoren je za posjetioce nakon odobrenja Republičkog štaba za vanredne situacije. Novi režim rada u skladu je sa propisanim epidemiološkim mjerama. Iz uprave muzeja odlučili su da povodom 18. maja, Međunarodnog dana i Evropske noći muzeja, ulaznice budu besplatne narednih mjesec dana. Prilagođavanje novim uslovima rada nije teško, a posjetiocima su dostupne stalne postavke Muzeja Hercegovine. Grupnih i organizovanih posjeta nema do daljnjeg, što će uticati na planirani prihod ove ustanove u 2020. godini. Kao poklon svim Trebinjcima i Hercegovcima, ulaz je u maju besplatan. Maj mjesec je slobodan ulaz za sve građane, odnosno sve stanovnike Hercegovine, da to bude naš mali korak ka ponovnom približavanju i da jednostavno ljudima malo damo i volju, a i da ih oslobodimo strahova koje su sigurno imali u ovom periodu. S obzirom da su naše stalne postavke ipak u jednom velikom, da kažemo, prostoru, odnosno dovoljna je kvadratura, mislim da posetioci će moći nesmetano da obilaze sve naše postavke, a da se ne narušavaju ni te neke mere. Iako u prethodnih 40 dana nisu radili sa posjetiocima, uposleni su imali pune ruke posla. Nisu zanemarili ni obilježavanje značajnih datuma, niti su otkazane radionice koje se organizuju za najmlađe Trebinjce. Mi smo organizovali, da kažemo, virtualnu online izložbu Tajna doktrina umjetnice Aleksandre Kokotović, koja je na neki način preko Facebooka predstavljena, fotografisana svaka slika po na osob i predstavljena publici. Ujedno evo sad pozivamo naše sugrađane da dođu kada je muzej otvoren za posjetioce, naravno uz sve mjere predostrožnosti, poštovanja socijalne distance i dalje, ali eto imaju priliku da uživo ovako pogledaju te slike. Muzej Hercegovine otvoren je svakim radnim danom od 7 do 19 časova.